22. sednica Skupštine opštine Bačka Topola održana je danas 25. maja u Velikoj većnici. Odbornici su odlučivali o osvanjanju 16 predloga dnevnog reda, a između ostalog i predloga projekta javno-privatnog partnerstva rekonstrukcije javnog osvetljenja na teritoriji opštine Bačka Topola. E, cena struje e, samo zadnjih godin dana sa 70 evra je e, poskupila na 110 evra e, po megawatt satu. E, zato je veoma važno da e realizujemo ovaj projekat. U okviru ovog projekta treba da se zameni 5600 sijalica na teritoriji opštine Bačka Topola. Stare natriumske sijalice ćemo zameniti modernim led rasvetnim telima i na ovaj način možemo da postignemo uštedu i do 70%. Iz veoma je važno napomenuti da iz ove uštede želimo da realizujemo ovu investiciju. Znači, ova investicija ne, ne, ne znači kreditno zaduženje, zaduženje opštine. Ovaj predlog je projekta projekta predstavlja osnov za raspisivanje javne nabavke. Javna nabavka će se raspisati e, u kratkom vremenskom periodu i bit će otvoren taj javni poziv 60 dana. E, nakon toga na tekst ugovora treba da da saglasnost Skupština opštine i posle toga ćemo pristupiti zatjučevanju ugovora sa privatnim partnerom. E, važno je napomenuti i to da e, za vreme trajenja ovog projekta privatni partner snosi troškove održavanja e, javne rasvete i privatni partner će biti u obavezi da e, najduže u roku 48 sati otkloni kvar, odnosno pokvarenu sijalicu da, da zameni. Usvojen je i program korišćenja poljoprivrednog zemljišta, predviđa izdvajanje 130 hektara državnog zemljišta u zakup, a potvrđena je i odluka referenduma o uvođenju desetogodišnjeg samodoprinosa u mesnoj zajednici Tomislavci. Podneti su izveštaji o rezultatima rada javnog preduzeća Komgrad i javnog preduzeća Tržnica u kom je navedeno pozitivno poslovanje oba preduzeća te će u skladu sa važećim propisima 50% ostvarene dobiti usmeriti u budžet opštine Bačka Topola što je 352.000 dinara O rezultatima rada u minulom periodu i planovima za predstojeći govorio je i zaštitnik prava građana opštine Miladin Nešić i najavio od 21. do 23. juna veliki međunarodni skup ombudsmana i renomiranih stručnjaka iz oblasti prava u Bačkoj Topoli povodom 20 godina rada institucije zaštitnika prava u našoj zemlji uspostavljene 2003 godine upravo u našem gradu Rokovi za prijavu poljoprivrednika za subvencije po aktualnim javnim pozivima produženi su do 12. juna, objavilo je Ministarstvo poljoprivrede. To se odnosi na prijave za davanja po hektaru kao i za subvencije za kvalitetna priplodna grla, tov, krave za uzgoj teladi za tov kao i za pčele. Odluka o dodatnom produženju rokova za prijavu doneta je kako bismo izašli u susret poljoprivrednim proizvođačima i omogućili im dodatno vreme za prikupljanje neophodne dokumentacije. Cilj nam je da se što veći broj poljoprivrednih proizvođača prijavi na javne pozive i dobije željene subvencije. Napominjemo da produžetak rokova neće uticati na dinamiku isplate koja će se odvijati nesmetano bez odlaganja, stoju saopštenju Ministarstva poljoprivrede. Ugovori po dva konkursa u oblasti obrazovanja potpisani su juče 24. maja u Svečanom holu pokrajinske vlade i ove godine, kao i prethodnih godina, izdvojena su znatna sredstva za investicijono održavanje obrazovno-vaspitnih objekata, kao i za izradu tehničke dokumentacije. Ukupno 180 miliona dinara opredelili smo za rekonstrukciju, adaptaciju, sanaciju, investiciono i tekuće održavanje objekata ustanova osnovnog, srednjeg obrazovanja i vaspitanja, učeničkog standarda i prečkolskih ustanova. Pored toga izdvojili smo i približno 30 miliona dinara za izradu tehničke dokumentacije za potrebe ustanova osnovnog i srednjeg obrazovanja na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, rekao je podpredsjednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar Žolt Sakalaš. Sekretar Sakalaš je na kraju istakao i da će podrška pokrajinske vlade ostati dosledna kako bi predškolci i učenici osnovnih i srednjih škola u Vojvodini imali najbolje moguće uslove za školovanje, a korisnike sredstava zamolio je da se radovi realizuju u što kraćem roku. <muljivaju> Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave praznik Hristovog vaznesenja, Spasovdan. To je i slava grada Beograda, koji će se obeležiti liturgijom i litijom. Uvek pada u četvrtak šeste nedelje posle uskrsa i jedan je od deset praznika posvećen Hristu. Praznuje se uvek u četvrtak 40 dana posle vaskrsa, a deset dana pre duhova. Spasovdan se proslavlja u znak sećanja na dan kada se Isus poslednji put javio učenicima. Zapovedio im je da idu po svetu i propovedaju jevanđelje. Zatim se na Maslinskoj gori na očigled svih uzneo na nebo, čime je završio svoje delo spasenja. Njegovi učenici potom su prenosili Hristovu veru svetom i time ljude spasavali u veri, odakle i naziv praznika. Spasovdan je pokretan datum i uvek se obeležava u četvrtak, 40. dan po Vaskrsu. Čuveni Dušanov zakonik usvojen je na Spasovdan 1349. godine, na isti praznik je i dopunjen pet godina kasnije. Beograd slavi Spasovdan kao svoju slavu od kada je despot Stefan Lazarević 1403. godine gradu dao status Srpske prestonice u čast obnove i napretka. Institucija lokalnog ombudsmana u Bačkoj Topoli ima tradiciju dugu dve decenije. A povodom početka rada prvog ombudsmana u Republici Srbiji, odnosno tadašnjoj državnoj zajednici Srbija i Crna Gora, okupit će se tokom juna na međunarodnoj konferenciji u Bačkoj Topoli veći broj naučnih i stručnih radnika koji se bave proučavanjem institucije ombudsmana iz zemlje i regiona, kao i predstavnici institucije ombudsmana iz Republike Srbije i susednih država. Cilj konferencije je sagledavanje dosadašnjih iskustava kao i mogućnost za unapređenje institucije, a time i ostvarivanja i zaštite ljudskih, građanskih i manjinskih prava. Organizaciju konferencije podržava lokalna samouprava i OEPS, Misija za Srbiju, što je i prilika za promociju Bačkotopolske opštine. Povodom Međunarodnog dana biodiverziteta, koji se širom planete obeležava 22. maja u okviru Međunarodnog poljoprivrednog sajma u Novom Sadu održan je nacionalni dialog o transformaciji prehrambenih sistema u Republici Srbiji. Skup je organizovan u saradnji Organizacije za hranu i poljoprivredu, Ministarstva poljoprivrede i Nacionalne asocijacije Serbije Organika. Dialog je okupio ključne aktere iz oblasti poljoprivrede, nauke, civilnog društva i privrede, na kom se razgovaraju govaralo o važnosti transformacije prehrambenih sistema za očuvanje biodiverziteta. Na skupu je naglašeno da je važno uspostaviti ravnotežu između poljoprivredne proizvodnje i očuvanja prirodnih resursa. U saradnji sa Serbia Organika u pripremi je pilot projekat koji će biti primenjen u Srbiji da bi se pokazalo kako proizvođači organske hrane mogu da budu povezani, imaju održivu proizvodnju i da sa svojim proizvodima obrazovaju opstanu na tržištu. Trenutno na principima organske prakse i proizvodnje uspešno funkcioniše preko 300 biodistrikta. Udruženje poslovnih žena raspisalo je konkurs za izbor najboljih preduzetnica u Republici Srbiji pod nazivom Cvet uspeha za ženu zmaja. Pravo učešća na konkursu imaju sve poslovne žene u Srbiji koje su vlasnice ili imaju udala u vlasništvu preduzeća bez obzira na vrstu delatnosti. Priznanje se dodeljuje u tri kategorije – izvorno orijentisana firma, uspešan poslovni model kao i specijalno priznanje za preduzetnice koje su se posebno istakle po pojedinim kriterijumima i time zaslužile da im se za taj aspekt poslovanja oda posebno priznanje i pohvala. Isti piče se u saopštenju. Detaljnije informacije o konkursu, uputstvu i roku za prijavljivanje, kao i konkursnoj dokumentaciji mogu se naći na sajtu Udruženja poslovnih žena Srbije, a završna ceremonija najavljena je za 30. oktobar. Smeh i radost juče 24. maja orili su se srednjom tehničkom školom Šinković Jožef iz Bačke Topole, a radoznale oči pažljivo su upijele svako novo znanje, jer su učenike ove škole posetili mališani iz prečkolske ustanove Bambi, objekta Gorica iz grupice Jabuka, sa svojim vaspitačicama u sklopu projekta pod temom Zanati, Tokom trajanja ovog projekta mališani posećuju radna mesta svojih roditelja i upoznaju se sa njihovim radnim okruženjem. Tako su u školi videli šta učenici i nastavnici rade na praktičnoj nastavi i u sklopu stručnih predmeta. U kabinetu informatike igrali su se na računarima i sa Lego kockicama, a takođe su se upoznali i sa radom Lego robota. U frizerskom salonu svako od njih je dobio lepu frizuru a u radionici su mogli da vide popravku automobila. Sa njima su se družili nastavnici kao i učenici drugog F2, drugog M2, trećeg E2 i četvrtog E2 odeljenja. Nakon učenja smestili su se u jednu od učionica i crtali ono što im se najviše dopalo u školi. Njihovi crteži sada krase školski pano, navodi se u saopštenju Srednje tehničke škole Šinković Jožef. Danas 25. maja u biblioteci Eržebet su u Bačkoj Topoli od 18 časova održat će se promocija knjige Svetlane Tomić, knjiga koja nedostaje priručnik za funkcionalnu pismenost. Šta znači biti funkcionalno pismen? Kako vežbati funkcionalnu pismenost? kako pisati školske sastave, studentske radove, kako prepričavati, pisati izveštaje, abstrakte i rezimeje. Knjiga koja će se danas naći pred Bačkotopolčanima odgovara na ova i mnoga druga pitanja. O priručniku će govoriti sama autorka kao i profesorica srpskog jezika Dunja Pešut. Obeležavanje 79. godišnjice deportacije bačkotopolskih jevreja održat će se u nedelju 4. juna u 11.00 na jevrejskom groblju u Bačkoj Topoli u ulici Široka na broju 17. Organizatori manifestacije su Muzej opštine Bačka Topola i Udruženje građana Film Muzej. Ukoliko želite da položite venac, možete da se javite putem mail adrese topmuz.gmail.com ili na broj telefona 061 137 8448. Osmi Bačkotopolski dečiji dan održat će se u subotu 3. juna na manifestacijonom trgu. Kao i prethodnih godina i ove godine decu očekuje šaroliki program kao što su staze za trčanje i biciklizam sa preprekama, farbanje lica, časovi raznih zanata, ekstremni sportovi, slatkiši i još mnogo toga. Glavni pokrovitelj manifestacije je opština Bačka Topola. U posljednjem kolu play-offa Super Srbije Bačkotopolski TSC dočekuje ekipu Vojvodine. Utakmica se igra u nedelju 28. maja od 17. časova na TSC areni. Plavo-beli trenutno zauzimaju drugo mesto na tabeli sa 74 boda, dok je ekipa Vojvodine peta sa 62 boda. Danas promenjivu u smenu sunčanih i oblačnih intervala sa lokalnom pojavom pljuskova i grmljavine, koji ponegde mogu biti izraženiji sa većom verovatnoćom u centralnim, južnim i istočnim delovima Srbije. Vetar slab do umeren, severozapadni. Najviše dnevne temperature danas od 22 do 26 stepeni. Sutra nas očekuje slično vreme, promenljivo, toplo i nestabilno. Mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljevinom. Vetar će biti slab i umeren, severni i severozapadni. Najniže temperature će se sutra kretati od 13 do 16, a najviše dnevne će beležiti od 22 do 25 stepeni.